Ratni vojni invalidi Slobode i njih 10 vrše kontrolu naplate parkinga na automatima u gradu i zato dobijaju minimalac od 370 konvertibilnih maraka. I te crkavice nema 6 mjeseci, pa su pokušali da dođu do odgovora na pitanje šta se dešava. Mi smo se obraćali raznim ovdje predstavnicima opštinske vlasti, svom direktoru Dirga, i svi samo obećaju i šalju nas od jednog do drugog, kaže nisam ja kriv je onaj, mi se vrtimo u krug, evo, mjesecima. Tako da smo bili prinuđeni da izađemo pred opštinu i iskažemo jednu vrstu nezadovoljstva. Nemoguće je da mi radimo 6 mjeseci, a da nam niko ne isplati platu. Nemamo toplog obroka, nemamo, ne plaća nam niko prijevoz, nemamo godišnjeg odmora. Nama je jedan mjesec kada zakasni taj minimalac, mi smo već u problemu kako ćemo da izdržimo, jer nama na poslu faktički treba od tog novca koji mi zaradimo da ispoštujemo i radne obaveze. To jest da se obezbijedimo da li zaštitit se od vjetra, kiše ili snijega. Zamjenik načelnika ipak napominje da medalja ima dvije strane i dodaje da je već 2 puta razgovarao sa delegacijom ratnih vojnih invalida. Suština je, kaže, da Sloboda nema ugovor sa gradom, već sa Dirgom, koji i raspoređuje sredstva koja stižu iz trezorske kase. Mi očekujemo u narednom periodu da će od strane grada biti prebačena sredstva direkciji, a mi se ne možemo niti ćemo upuštati na koji način će direkcija da ta sredstva iskoristi. Da li će ispuniti sve svoje obaveze prema Slobodi ili će ispuniti obaveze prema drugima, prema kome imaju obaveze kad je u pitanju poslovanje direkcije, mi se u to ne upuštamo. Činjenica je da i radnici direkcije za razvoj grada mjesecima čekaju platu, a sa njihovim direktorom danas nismo uspjeli razgovarati. Zato nam je čelni čovjek Slobode u telefonskom razgovoru rekao da smatra da protest nije opravdan, ali da on ne može radnicima da zabrani ovakav istup. Kako god se problem sagleda, suština je u tome da punjenje budžeta koči redovne isplate svima koji ovise o njemu, ali je sigurno da su ratni vojni invalidi kategorija koja nesašicu doživljava mnogo gore od ostalih, a pozitivnu prognozu daljih događanja nije dao niko od upitanih u ovom lancu.